Pratite program Radio Televizije Stara Pazova. Sljedeće vesti su obeležile dan. Prelaz Morina se nalazi na granici Srbije i Albanije, izjavio šef srpske diplomatije Ivica Dačić povodom najnovije provokacije predsjednika privremenih institucija u Prištini Hašima Tačija da granični prelaz Morina nepravedno deli Kosovo i Albaniju. Srbija je u ovim granicama članica Ujedinjenih nacija. Ne znam kako Tači misli da menja nešto što su priznale Ujedinjene nacije, a da za to ne pita Beograd, rekao je Dačić za Večernje novosti. Uoči početka letnje turističke sezone za 4 dana za saobraćaj će biti pušten južni krak koridora 10, pa će vozači iz Srbije i regiona idući ka Grčkoj i Severnoj Makedoniji imati priliku da prođu kroz 2 nova tunela i vide 33 izgrađena mosta u Grdeličkoj klisuri, koju sada preseca 26,3 km autoputa. Koridor 10 je jedan od najvažnijih panevropskih saobraćajnih koridora koji prolazi kroz Srbiju i povezuje Austriju, Mađarsku, Sloveniju, Hrvatsku, Srbiju, Bugarsku, Makedoniju i Grčku. Sakupljanjem i odvoženjem kabastog otpada u 3 naselja Staropazovačke opštine započela je redovna prolećna akcija koju javno-komunalno preduzeće Čistoća besplatno sprovodi svake subote do kraja maja. Meštani Nove Pazove, Vojke i Krnjaševaca izneli su stari nameštaj, dotrajale električne uređaje, madrace i sličan otpad ispred svojih kuća kako bi radnici javnog komunalnog preduzeća Čistoća isti odneli. S obzirom da nema mnogo mogućnosti i nema mnogo mesta za odlaganje takih stvari, ovaka akcija baš dobro dođe. Ja nisam ništa izbacio, a bitne jesu. Verovatno im je smetalo ovo što gore imaju. Mnogo je bitno. Ene i kod mene ima, ali trebalo bi u kolicima da se izvozi. Od 7 sati ujutro na terenu je 10 ekipa javnog komunalnog preduzeća Čistoća sa 10 vozila i oko 50 radnika. Kompletan ovaj otpad završi na gradskoj deponi Rupov Salaš u Staroj Pazovi. Otpada kabastog ima dosta i mi to pozdravljamo i nama je drago radi toga, jer taj otpad će danas završiti na deponi, neće završiti negdje na nekim njivama ili nekim kanalima ili pored puteva neki. Redovna akcija odnošenja kabastog otpada koju sprovodi pomenuto komunalno preduzeće besplatna je za sve građane, a sljedeća akcija bit će sprovedena 18. maja u Staroj Pazovi i Golubincima, dok je posljednja subota u maju rezervisana za rejon Podunavlja. Akcija organizovanog sakupljanja prazne ambalaže od pesticida od individualnih poljoprivrednih proizvođača u Staropazovačkoj opštini biće organizovana 23. maja. Kamioni će se već od 8 časova nalaziti u centru Surduka, od 9.15 u Belegišu, u Starim Banovcima od 10.30, u Vojki kod Crvenog krsta od 12 do 13.30, u Staroj Pazovi kod Stočne pijace od 14 do 16 časova i u Golubincima od 16.30 časova. Pravilnim odlaganjem ambalaže doprinosi se zaštiti životne sredine, a pre predaje praznu ambalažu od pesticida potrebno je dobro isprati vodom najmanje 3 puta. Akciju organizuje Udruženje inostranih proizvođača sredstava za zaštitu bilja u Srbiji Sekpa, operator za zbrinjavanje ambalažnog otpada Sekopak i Poljoprivredna stručna služba Sremska Mitrovica uz podršku opštine Stara Pazova. U Staroj Pazovi će sutra biti održana zonska smotra muzičkog stvaralaštva dece za ovaj deo Srema, kada će pored ansambala iz Staropazovačke opštine nastupiti i ansambli iz Inđijske opštine. Selektori Dejan Trifunović, koreograf iz Pančeva i Damir Šipovac, etnolog iz Bačke Topole, ocenit će ovom prilikom i ansamble iz Temerina. U pozorišnoj sali sa početkom 11 časova predstavit će se 6 grupa u kategoriji izvornog stvaralaštva, zatim 6 mlađih grupa u oblasti koreografisani folklor, a od 12 časova je planiran nastup 7 dečijih grupa u starijem uzrastu. Nedeljno večer rezervisano je za koncert povodom 27 godina postojanja folklornog ansambla Klas iz Kuda Hero Janko Čmelik pod ovim imenom. Ovogodišnji koncert nosi naziv Ornamentika iz naših mesta s obzirom na to da će kao gosti nastupiti članovi folklornog ansambla Đetvan iz Vojlovice. Domaćini najavljuju pesme i igre u izvođenju solo pevača i igrača, a premijerno će biti odigrana i nova koreografija sa kojom se spremaju za festival Tancuj, tancuj.
Društvo za afirmaciju invalida Feniks iz Stare Pazove sutra će proslaviti svoju krsnu slavu Svetog Vasilija Ostroškog čudotvorca. Okupljanje će početi u 15 časova u prostorijama Sokolskog doma, nakon čega će uslediti obred rezanja slavskog kolača i izbor slavskog kuma, a svečanost će svojom pesmom ulepšati grupa Ogrlica od bisera, ogranak ansambla Đerdan, koji je osnovala Mira Vasiljević. U godini kada obeležava 25 godina od osnivanja, društvo Feniks broji 53 člana i planira još niz aktivnosti. Iz elektrodistribucije obaveštavaju da će u ponedeljak 13. maja zbog elektromontažnih radova celo selo Krnješevci u periodu od 9 do 14 časova biti bez struje. Sutra ujutro i prepodne umereno oblačno i suvo, posle podne i tokom noći stiže jačano oblačenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i lokalno obilnim padavinama. Najniža temperatura od 8 do 14, a najviša od 19 do 24 stepena. Slušali ste vesti, hvala na pažnji i prijatno.